أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون Rahim, posle proučenog šehadeta, Euze i sure Al-Fatihe, Hazreti Halifatu Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je proučio 187. ajeti sure Al-Bekare. Prije tog ajeta glasi: a kad te moji robovi pitaju za mene, zaista ja sam blizu. Ja odgovaram na molitvu molitelja kad me zove. Zato oni treba da se odazovu meni i da vjeruju u mene i da bi bili upućeni. Hvala Allahu Đelešanuhu, prolazimo kroz mjesec Ramazan i ovo je mjesec u kojem Allah prima dove i Allah Đelešanuhu iz velike milosti je rekao da će da usliša naše dove u ovom mjesecu. Allah je dao veliku fontanu njegovog blagoslova. Ovaj mjesec svako djelo koje mi radimo trebamo da imamo nijet da je za zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu da to radimo, da također u ovom mjesecu jedemo samo u određenom vremenu. I zbog ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Allah Đelešanuhu rekao da u ovom mjesecu vrata dženeta su otvorena, a džehennema zatvorena i da je šejtan zaključan u okove. Znači, ovo je vrlo dobro za nas da nam je Allah podario ovakav mjesec. I kroz ovaj mjesec, znači, možemo da postignemo Allahovu blizinu. Iako nam je Allah podario sve ovo, znači ove sve blagoslove i mi ih ne iskoristimo, onda je to znači samo gubitak za nas. U toku mjeseca Ramazana i dalje postoje loši ljudi koji rade razne zločine, blud, loša djela. Zaista ti ljudi su i u toku Ramazana prisutni. Onda, na primjer, ako mi vjerujemo da svaki šejtan je u tim okovima, onda kako i dalje se dešavaju razna loša djela. Ovo zaista je upozorenje za vjernike i one koji žele da imaju blizinu za Allaha Đelešanuhu, da postignu tu Allahovu blizinu. Allah Đelešanuhu kaže da u mjesecu Ramazanu, zato što vi sebe znači zabranjujete i one stvari koje izvan Ramazana nisu zabranjene, onda vam ja dajem dobre vijesti
da šetan koji je inače vrlo slobodan, da i non stop znači prouzrokuje ljude sa svake strane, da ih pokuša odvesti na stranputicu. Allah Đelešanu kaže da za takve ljude koji praktikuju mjesec Ramazan, Allah je znači svezao tog šetana. I Allah Đelešanu kaže da one znači koji poste, ja sam ih uzeo sopstveno pod svoju zaštitu. Znači ovi ljudi jednostavno odustaju od svih stvari koje su im dozvoljene kao hrana i to, ali povećavaju svoju duhovnost. I Allah Đelešanhu znači potpuno stavi u okove šejtana od tih ljudi koji izvršavaju Ramazan na taj način. Dalje Allah Đelešanhu također kaže da ja sam zaista nagrada za postača. Ovo je prelijepo, znači radosne vijesti za svaku osobu. I onda moramo znači da pokušamo da uđemo u džennet sa svake strane koju je Allah nama otvorio, znači kroz post. Ne bi trebali da postanemo oni o kojima Allah Đelešanu govori da njega ne zanimaju oni koji samo gladuju u mjesecu Ramazanu i ne piju, na primjer, tekućinu. Ako osoba jede sehur i iftari se naveče, a u toku dana ne ispuni ispravna djela i naređenja, onda da budu gladni i žedni kroz čitav dan nema nikakve koristi za njih. Niti Allaha kao briga zato što su oni žedni i gladni u toku dana. Ovo je znači poruka koju nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Onda moramo shvatiti spirit ili duhovnost Ramazana i trebamo da živimo po ovim propisima i da ih ispunjavamo. Ajet koji sam ja proučio na početku jeste jedan u sredini u Kur'anu gdje Allah Đelešanu nam govori o postu, o pravilima posta, o tom naređenju. Taj ajet se nalazi u sredini toga. I ovdje također Allah Đelešanu spominje dove onih ljudi koje on prima. Allah Đelešanu također spominje sluge Allahove i oni koji žele da postanu sluge Allahove i žele da pobjegnu što dalje od šejtana i one ljude koji žele da Allah Đelešanu ukabuli njihove dove. Od samog početka Allah Đelešanu kaže: o poslaniče, kad te moj sluga upita gdje je moj Allah, kad te pitaju znači na takav način punem kao ljubavi prema svom gospodaru i kad žele da dostignu blizinu Allah Đelešanuhu, onda Allah Đelešanuhu kaže: reci im, ja sam blizu, ja odgovaram na dove svojih sluga. Allah Đelešanuhu nam je postavio da bi mi bili blizu njega, onda mi moramo da budemo pokorni i da mu se molimo. Ako osoba znači ispuni te uslove da bude Allahov sluga, onda Allah Đelešanu kaže: ja slušam od svojih sluga molitve. I također Allah Đelešanu zaveže ili stavi okove šejtana tih ljudi. I kad god taj šejtan pokuša da napadne te osobe, da oni rade loša djela, Allah Đelešanu znači i dalje se pobrine. I ovo nije samo u mjesecu Ramazanu, već Allah Đelešanu kaže da će zauvijek da sačuva ljude od
napada, ovakve ljude od šejtanskih napada. Ali ti ljudi će također i izvan Ramazana da nastave da prate i slušaju i ispunjavaju i izvršavaju Allahova naređenja. Osobe ne trebaju samo u toku Ramazana da rade ova dobra djela. Ove osobe trebaju da nastave kroz čitavu godinu i da uvijek idu prema učenjima časnog Kur'ana i da žive svoj život na takav način. Allah dželešanu kaže da osoba mora da ima potpunu vjeru u sve atribute Allaha dželešanu i onda će da shvate kako Allah dželešanu odgovara na njihove dove. Oni koji žive svoj život na ovakav način su zaista oni koji su dobili istinitu potpunu uputu. Onda zaista su oni sretni među nama koji učine ovaj Ramazan kao potpunu kartu da im se Allah smiluje i usliša njihove dove. Oni su zaista iskrene sluge Allahove koji poboljšavaju svoju vjeru i koji se približavaju Allahu dželešanu. Mi smo zaista počašćeni da nam je Allah dželešanu podario da prihvatimo imama ovog vremena, imama Mehdija, koji nam je pokazao put koji će nas primaći Allahu dželešanuhu i način na koji će naše dove biti uslišane od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže u vezi ovoga, kaže postoje jedna vrata koja je Allah dželešanuhu otvorio za poboljšanje ljudi, a to je vrata molitvi i dova. Kada osoba ulazi kroz ta vrata, znači plačući i moleći Allah dželešanuhu za pomoć i oprost, Allah dželešanuhu obmota tu osobu svojom milošću i Allah da toj osobi da izvršava sve svoje obaveze jednostavno na lahak način. I dok je govorio u vezi kako da postignemo prihvaćanje molitvi naših i kako da postignemo istinite sluge Allaha dželešanu, obećani Mesija alejhi selam kaže, zaista istina je da osoba koja ne ispunjava sve dužnosti nekako na taj način testira Allaha dželešanuhu i značenje ihdina sirat al-mustaqim, uputi nas na pravi put, jeste ovo. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, prvo, vrlo je važno da osoba pogleda u svoje vjerovanje i svoja djela. Allah dželešanuhu nam daje da se reformišemo na razne načine i Allah dželešanuhu pruži nam te načine da bi se mi reformisali. Oni koji govore da važno je samo doviti i moliti se i ništa osoba ne treba da radi da bi postigao nešto. Znači, samo da se dovi. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovi ljudi se ponašaju vrlo kao nerazumno, jer dova je taj skriveni način, ali svaka osoba mora da uradi te fizička djela ili šta se očekuje od te osobe da bi postigao to nešto za što se moli. Onda da bi mi dobili da Allah dželešanu prihvati naše dove i da postanemo zaista njegove iskrene sluge, mi moramo se moliti za Allahovu
milost. Moramo znači plakati i moliti Allaha dželešanuhu da nam omogući da mi budemo te njegove predane, voljene sluge. Moramo da dovimo i da kažem Allahu moj, učini me svojim slugom. Allahu moj, pomozi mi sa mojim djelima. Allahu moj, pomozi mi da sve radim radi tebe. Znači, ali kad se pomolimo Allahu dželešanu, onda moramo da popravimo svoja djela, svoje stvari koje mi radimo na svakodnevnici. I onda ti ljudi postaju znači ljudi koji niko ne može pomjeriti njihovu vjeru. Znači, njihova znači vjera je tako jaka što se tiče Allah učvrsti njihovo vjerovanje. I Allah dželešanhu znači ima pravo da okrene znači slabije ili osobe koje su toliko udaljene od vjere, ali Allah može da učini da i približi svojoj vjeri i da ti ljudi znači postaju toliko bliske Allahu dželešanhu. Allah dželešanhu spominje u časnom Kur'anu da Allah pomaže onima koji znači su u poteškoćama, koji se bore sa tim svojim džihadom, znači protiv sebe, protiv loših dijela. Allah dželešanu pomaže takvim ljudima i Allah im uputi prema Allahovom putu. Allah dželešanu kaže u časnom Kur'anu, prijevod, i oni koji znači nastoje na našem putu, Allah, mi ćemo ih zaista uputiti na pravi put. I ukratko, mjesec Ramazan je zaista taj džihad koji mi znači trebamo da vodimo i trebamo da učestvujemo u ovom džihadu, da mi postanemo ti predane omiljene Allahove sluge i da postanemo ti ljudi kojima je Allah dželešanhu vrlo blizak i kojima Allah dželešanhu uslišava njihove dove i oni ljudi koji uvijek ispunjavaju Allahova naređenja, da budemo oni koji znači imamo apsolutnu vjeru u sve Allahove atribute i da budemo oni koji su zaista upućeni i oni čiji je šejtan u okove stavljen, koje je Allah dželešanu stavio. I kao što vidimo i kao što Allah dželešanu spominje, mi moramo da imamo te poteškoće, taj džihad protiv kojeg se borimo da bi stigli do tog ispravnog puta. Obećani Mesija alejhi selam spominje na jednom mjestu kako može biti da osoba koja jednostavno nije znači predana Allahu, jednostavno onako je osoba samo kao obična osoba, a Allah toliko blagoslova spusti na tu osobu, dok osoba koja daje sve znači od sebe i traži od Allaha dželešanhu pomoć, Allah nam ovo na drugom mjestu znači u časnom Kur'anu spominje, ajet glasi: za one koji se znači koji koračaju ili trude se na našem putu, mi ćemo zaista ih uputiti na pravi put. Onda je vrlo jasno da oni koji se ne trude prema Allahovom putu, Allah njih ne spominje znači u ovim ajetima. Allah spominje one koji se trude da dođu na pravi Allahov put, koji znači pokušavaju da svim svojim moćima da imaju bliskost Allaha dželešanuhu. Znači ti koji vode taj džihad. Neki ljudi meni pišu, kaže Halifatul Mesih, da oni mnogo se mole, ali kao Allah dželešanuhu nije uslišao njihove dove. Halifatul Mesih kaže, ovo je vrlo pogrešno mišljenje, Allah dželešanuhu nikad ne može biti pogrešan.
I ovo kod osoba smatra da je održao toliko visok stepen svojih molitvi, možda u Allahovim, znači u Allahovom pogledu to je nedovoljno. Onda ta osoba treba da nastavi taj svoj džihad i da nastavi na Allahovom putu i da pokušava da dobije Allahovu milost. Ove osobe trebaju da sebe znači preispitaju i da vide na koji način oni znači ispunjavaju svoje molitve. Da li zaista se koncentrišu u svojim namazima, da li zaista sve ono od sebe daju da budu skrušeni ispred svog gospodara. Jer Allah dželešanu je zaista rekao da će Allah uputiti takve na pravi put. Onda moramo zaista da se preispitamo da li mi izvršavamo kako treba svoje dove i da li mi znači također ispunjavamo svoja djela i da li mi znači kao što je Allah rekao oni trebaju da požure prema meni. Pitanje je da li mi zaista se ponašamo i u potpunosti prema Allahovim naređenjima. I da li mi uzimamo sve naše mogućnosti da se odazovemo Allahovim naređenjima. Da li mi sa punom iskrenošću radimo ova Allahova naređenja. I ako je odgovor ne, onda ne možemo se mi buniti zašto Allah dželešanuhu nije prihvatio naša djela, naše molitve. Onda da bi mi dobili znači Allahovu milost da prihvati naše molitve, mi moramo onda da ispunjavamo dobra djela, moramo da ispunjavamo ovaj džihad protiv sebe, znači na Allahovom putu. Allah dželešanu je toliko dobročudan, Allah je toliko darežljiv, onda zašto mi ne postignemo te blagoslove Allahove. Znači Allahova milost uključuje sve živo, sve na ovom. Znači Allahova milost je za sve. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Allah dželešanuhu rekao kad osoba krene jedan korak prema meni, ja koračam dva prema toj osobi. Kad ta osoba žuri prema meni, ja trčim prema toj osobi. Onda Allah dželešanu je toliko blagonaklonan prema nama. Onda mi moramo da imamo iskrenost i lojalnost prema Allahu dželešanuhu. Ne možemo samo reći da ćemo u Ramazanu da klanjamo, da dovimo, da ispunjavamo dobra djela, da ispunjavamo dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Moramo da i poslije Ramazana, ne možemo da poslije Ramazana zaboravimo na Allaha i njegova naređenja. Onda ako smo znači nastrojeni na ovo svjetske znači neke želje i žudnje, onda ne možemo reći znači Allah je rekao da mi znači njega zovemo. Ja sam to radio u mjesecu Ramazanu, Allah mi nije uslušao te moje dove. Tako se ne možemo ponašati. Mi moramo uvijek se sjetiti toga da ništa Allahu nije skriveno. Allah ima znanje od svih naših obećanja koje smo mi dali Allahu dželešanuhu i onda ih prekršili. I onda trenutno kako osobe samo u toku Ramazana su znači okrenute prema njemu. Allah dželešanuhu će se ophoditi prema tim ljudima kako on želi. Kako god, vrlo je istina da Allah dželešanuhu i od takvih ljudi prihvati dove, da oni bi iz tog razloga da oni shvate da Allah dželešanuhu zaista sluša naše dove i prihvata ih i Allah dželešanuhu im odgovori dove iako oni ne ispunjavaju sve uslove za prihvatanje dova, samo da im pokaže
da zaista trebaju da mu se mole uvijek. Allah dželešanuhu nikada neće da učini nešto nažao ljudima. Allah dželešanuhu je uvijek taj koji želi da im podari svoju ljubav, svoje blagoslove. Allah dželešanuhu je takav da je on više zadovoljan osobom koja mu se vrati i osoba koja počne ispunjavati njegove naredbe, jedino znači radi njega kad ovo radi. Allah je znači više zadovoljan nego kada majka nađe svoje izgubljeno dijete. Ili drugo poređenje se kaže Allah je više zadovoljan nego kad putnik nađe svoju kamelu koju je izgubio, a na kojoj su mu bile sve njegove stvari. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je dao ove primjere da mi vidimo znači kako Allah dželešanuhu, koja su Allahova očekivanja i kako Allah prema nama se ponaša ili osjeća kada mi ispunjavamo njegova naređenja. Onda mi smo jedini krivci koji zapostavljaju Allahova naređenja. I onda još mi znači se bunimo da Allah dželešanuhu nije kao odgovorio na naše molitve. Onda moramo se zaista preispitati i trebamo znači da damo zakletvu da u vezi ovog Ramazana da je ovo vrijeme kada ćemo se mi približiti Allahu dželešanuhu, kada ćemo mi da izvršavamo Allahova naređenja i da ćemo nastaviti da mi ispunjavamo ovo, nije važno koliko dugo to trajalo, i da ćemo mi da nastavimo da učvrstimo našu vjeru. Ako mi ovo uradimo, onda ćemo zaista mi biti primaoci tih Allahovih blagoslova i bit ćemo svjedoci kako Allah dželešanuhu zaista ispunjava naše dove. Obećani Mesija alejhi selam kaže 1300 godina je prošlo kako je ovaj ajet bio objavljen i odtad znači mnogi ljudi su imali koristi od Allahovih riječi kada Allah dželešanuhu kaže zaista ćemo nastaviti da ih upućujemo. Onda mi moramo da nastavimo na takvom putu gdje se znači predajemo Allahovom dželešanuhu naređenjima i pokušavamo da ispunimo ovaj džihad, što se znači naš džihad, da bi postigli znači Allahova milost. Znači džihad koji moramo da vodimo jeste da ispunimo sva Allahova naređenja u časnom Kur'anu koja su više od 700. I moramo znači također da vodimo taj džihad, da prihvatimo sve Allahove atribute i da ih mi ispunjavamo također. I znači neka to bude džihad u našem mjesecu Ramazanu. Predstavit ću još neko pisanje u vezi ovoga od obećanog Mesija alejhi selama. I ovo je znači tema koju stvarno moramo slušati non stop da bi mi zaista sebe onda reformisali i da bi promijenili situaciju u svijetu. Znači potrebno je da ovo mnogo puta proučavamo. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kao što vidimo da na ovom svjetskom životu postoje razna pravila. Znači, isto pravila postoje što se tiče religije. Znači, Allah dželešanuhu na dva načina nam kaže u časnom Kur'anu, prijevod, i oni koji se znači trude na našem putu, mi ćemo zaista ih uputiti na pravi put. A drugi primjer je prijevod tog ajeta jeste kada oni se
od strane od pravog puta, Allah također učini da i njihova srca odu s pravog puta. I onda iz ovoga vidimo da, na primjer, ako mi idemo prema Allahu dželešanu njegovom putu, Allah dželešanu zaista nas dovede do tog. Ali također nam Allah daje primjer, ako mi ne idemo Allahovim putom, ne trudimo se prema Allahovom putu, onda zaista Allah također odvede naša srca od pravog puta. I znači, obećani Mesija alejhi selam nam daje upozorenje da ako mi ne budemo išli prema Allahovom putu, onda zaista Allah dželešanhu učini naša srca također zatvori ih prema vjeri. I onda, na primjer, prihvatanje dove ne može da se desi za nas i onda jednostavno mi ćemo da završimo u šejtanovom krilu kad ne ispunjavamo Allahova naređenja i ne molimo mu se. Zaista ljudi koji se nađu u šejtanovom krilu uništavaju svoj život i na ovom i budućem svijetu. Onda gdje na jednoj strani dobijamo znači radosne vijesti, s druge strane Allah nas upozorava. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da osoba znači prođe kroz mnogo znači promjena, ali na kraju Allah dželešanhu podari tim osobama da postanu pobožne i Allah dželešanhu jednostavno postaje da sve mu bude odbojno ono što Allahu dželešanhu je odbojno, sve što Allah dželešanhu voli, ta osoba počinje da voli sve. U tom stanju osoba znači postiže toliki status da jednostavno nije lijena i ta osoba je puna vjere, ta osoba ima toliku takvu koja mu ne dozvoljava ili bogobojaznost da griješi. I znači Allah dželešanuhu je zadovoljan s njima, ali ove blagoslove mi možemo da postignemo nakon dugog vremena, jer na početku svaka osoba će da jednostavno ima poteškoća i stramputica, ali ako nastavi prema Allahu dželešanuhu, onda Allah dželešanuhu nakon nekog vremena daje toj osobi veliki stepen. I uvijek obećani Mesija i dalje govori da ovaj ajet, da ljudi koji se trude na Allahovom putu, Allah dželešanu zaista im pomaže da dođu na taj pravi put. Kao što sam spomenuo ranije, obećani Mesija alejhi selam nas je uputio na razne znači putanje prema tom pravom putu, prema ajetu za one koji znači se trude na Allahovom putu. Obećani Mesija alejhi selam nam govori kakva je znači ljudske navike ili ljudsko biće, ali da također osoba će proći kroz razna iskušenja, ali moramo i kada učinimo grešku, moramo iz njih da naučimo. Znači osoba koja učini grešku, pokaje se Allahu dželešanhu, traži oprost od Allaha dželešanhu, znači osjeća se sramnim pred Allahom dželešanhu radi znači svojih nedostataka i onda moli Allaha dželešanhu mnogo. Allah dželešanhu sa njegovom velikom ljubavi prema svojim robovima znači požuri prema takvim robovima koji se kaju i oprosti i kada Allah dželešanhu zaista podari osobi da bude bogobojazna, onda od te osobe svako djelo je da bi Allah dželešanhu znači bio zadovoljan sa tom osobom. Ta osoba znači sebe oslobodi uz Allahovu pomoć svakog loših navika i dijela i znači ide tim putem bogobojaznosti. Osoba
koja postigne ovakve znači zadovoljstva od Allaha dželešanhu, onda ta osoba uopšte ne zarađuje nikakvo Allahovo nezadovoljstvo. Obećani Mesija alejhi selam dalje je rekao, kako god zapamtite da bi ovo postigli, osoba mora da pokušava i pokušava i pokušava konstantno. Ovo se ne može desiti samo onako kroz neko kratko vrijeme i to je to. Ovo mora da bude konstantno, ovo mora da bude dio našeg života, ovaj trud na Allahovom putu. Onda obećani Mesija alejhi selam na drugom mjestu kaže, Allah dželešanu je rekao mi ćemo znači ili obećao pokazati put onima koji se trude na tom putu. Također nas je Allah naučio dovi ihdina siratal mustakim, uputi nas na pravi put. Onda osoba mora da non stop ima ovo na umu kad klanja, da uvijek se moli Allahu da bude od tih osoba kojima je Allah dao vjeru, kojima je Allah dao razumijevanje, da Allah nas sačuva, da prolazimo kroz ovaj život, a kao da smo slijepi. Znači Allah dželešanhu kad uputi svoju slugu na pravi put, vrlo je važno da često učimo ihdina siratal mustakim, uput nas na pravi put, uput nas na pravi put. Ima znači nešto zapisano u vezi jednog starca iz Kadijana. Jedan ashab obećanog Mesija alejhi selama kaže, ja sam klanjao u Mubarek džamiju u ćošku, a čuo sam ovu osobu kako stoji na kijamu i dugo vremena ponavlja dovu i plače. I on kaže, onda sam se ja primekao njemu jer sam čuo da malo kao naglas izgovara tu dovu riječi i kaže, prišao sam malo bliže i taj starac je stajao i ponavljao mnogo puta u suri Al-Fatihi u namazu ihdina siratal mustakim Allahu dželešanu i plakao dragom Allahu dželešanu da mu Allah zaista pokaže put, pravi put. I znači plakao je mnogo dok je govorio ovaj ajet. Znači mi moramo zaista često da ponavljamo ovaj ajet mnogo puta da nam Allah podari uputu. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže da je zaista istinito obećanje od Allaha dželešanhu da kada osoba ide prema Allahu dželešanhu sa otvorenim srcem bez ikakvih predrasuda i traži pravi put, Allah dželešanhu će zaista da uputi takve ljude. Kao što je Allah dželešanhu u Kur'anu rekao, prijevod ajeta jeste oni koji su uporni na našem putu, Allah dželešanhu će da im da pravi put. Znači, značenje oni koji se trude na našem putu jeste ljudi koji zaista daju sve od sebe da bi i s punom iskrenošću da bi znači našli Allah dželešanhu i njegov pravi put. Ali ako osobe to rade samo onako, te osobe će zaista ostati bez Allahovih znači blagoslova što se tiče odgovaranja na njihove dove. Obećani Mesija alejhi selam kaže, zadržite ovaj fundamentalni znači temeljnu uputu, da budete iskreni prema Allahu dželešanhu i da idete njegovim putem, da se trudite i da je Allah dželešanhu jednostavno vama dovoljan. Onda čovjek mora da se trudi na početku na Allahovom putu i također na primjer na ovosvjetskom životu mi moramo se truditi da budemo uspješni, ali
Allah Đelešanuhu nam šalje blagoslove, znači, zbog našeg truda. Isto tako u vjeri. Kada se mi trudimo na Allahovom putu, kada smo istrajni, onda Allah Đelešanuhu otvori pravi put za nas, kao što je to Allah Đelešanuhu obećao u časnom Kur'anu. Onda zaista moramo se truditi jer je to ključ našeg uspjeha. Znači, ako mi sve damo od sebe da bi nešto na ovom svjetskom životu postigli, zašto onda ne damo sve od sebe da postignemo blizinu Allaha Đelešanuhu? Zašto ljudi uvijek misle ako se jednom pomole da odmah treba to da bude to je to, našli su put do Allaha Đelešanuhu. Moraju da budu uporni i istrajni. I znači, isto oni koji govore da njihove dove nisu kao primljene od Allaha Đelešanuhu, ti ljudi moraju zaista da se dobro analiziraju, da jednostavno preispitaju se šta oni rade, jer isti princip se za uspjeh koristi, da li to bilo ove svjetski ili da li to bilo vjerski. Onda što se tiče da bi uspostavili vezu za Allaha Đelešanuhu, obećani Mesija kaže, oni ljudi koji se trude prema Allahovom putu, zaista Allah će ih uputiti na pravi put. Ali osobe moraju to da mole se svaki dan Allahu Đelešanuhu, da Allah im pomogne da se reformišu, da postignu tu transformaciju. I mora to da bude na svakodnevnici da mole Allaha Đelešanuhu i da to bude znači potpomognuto djelima. Znači, ako osoba zasadi drvo ili biljku neku i ništa ne uradi u vezi toga, onda kako možemo da očekujemo neke plodove? Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kogod se okrene prema Allahu Đelešanuhu, onda Allah Đelešanuhu će se zaista okrenuti prema toj osobi. Osobe znači trebaju da se preispitaju, da jednostavno ne rade ništa šta je loše i onda će im Allah pokazati svoju svjetlost. U časnom Kur'anu Allah Đelešanuhu spominje znači da zaista Allah će da uputi one koji se trude na Allahovom putu. Znači ne možemo biti kao oni koji ako se voda nalazi 20 metara ispod površine, ne možemo mi iskopati 2 metra i odustati. Znači ta osoba ne može reći nema vode. Kad ima vode, ali mora znači da se potrudi da dođe do nje. Isto tako za vjernika nikada ne možemo da odustajemo. Moramo non stop da se molimo i moramo non stop da se čistimo i moramo non stop da izvršavamo svoja djela i dužnosti. Onda, kogod to uradi, onda Allah Đelešanuhu će zaista da ispuni svoja obećanja koja je naveo u časnom Kur'anu. Ali osoba koja ne radi prema Allahovim naređenjima, onda ta osoba ograničava sebe i Allah Đelešanuhu neće da otvori vrata. Znači, samo osoba može doći do te milosti, oni koji daju sve od sebe da ispune ovo. Jer ljudi što se tiče ovosvjetskih nekih želja i žutnji, prođu kroz mnoge poteškoće da bi znači postigli i unište se da bi postigli to. Ali kada što se tiče postizanja milosti Allaha Đelešanuhu, to ti ljudi uopšte se ne trude. Znači moramo da se potrudimo, jer ako osoba ne pokaže lojalnost, ne pokaže sabur, ne pokaže istrajnost, onda Allah Đelešanuhu neće da svoju milost na nas stavi.
I ovo je odgovor, kao što sam spomenuo, onim ljudima koji kažu molili smo se mnogo, ali nam dove nisu prihvaćene jeste. To je odgovor tim ljudima zašto nisu. Znači ti ljudi ne mogu postaviti kao uslov Allahu Đelešanhu kad njima treba da im Allah Đelešanhu mora uslišati njihove dove. To nije u redu. I, znači kao što je obećani Mesija alejhi selam spomenuo, ako na ovosvjetskom znači životu ljudi ne rade tako, onda zašto bi tako radili kada je nešto u vezi Allaha Đelešanhu? Znači zašto se ne bi trudili da dostignu tu milost Allahovu kao što se trude na ovosvjetskom? Znači obećani Mesija kaže hodite prema Allahu sa iskrenošću i pokornošću, onda ćete vidjeti. I obećani Mesija također kaže vjera bez dobrih dijela je kao bašta bez stabala ili drveća. Ili znači ako usadimo drvo i ništa ne uradimo, ne dajemo mu vodu, onda to drvo će da se osuši. Isto je tako sa vjerom. Znači ako se ne trudimo, ništa od toga. Allah Đelešanu kaže morate da se trudite da dobijete najveći taj stepen. Naša duša je takva da Allah Đelešanu je rekao oni koji se mole i koji imaju vjeru u mene, znači ti koji ispunjavaju sve dužnosti prema Allahu i prema Allahovim stvorenjima i koji vjeruju Allaha Đelešanu, onda su ti ljudi koji će dobiti blagoslove Allahove. Allah Đelešanu kaže da sačuvamo znači svoju bašću kad se kaže u vezi vjere, znači sačuvajte svoju vjeru, osvježavajte svoju vjeru, znači jer naša vjera također može da se osuši kao jedan voćnjak u kojem se niko ne brine. Onda obećani Mesija alejhi selam dalje s druge perspektive govori u vezi ovoga da Allah Đelešanu je rekao da oni koji se trude na njegovom putu, Allah će ih uputiti. To jeste da te osobe znači moraju da hode uz poslanika. Znači ljudi moraju biti spremni da daju svoj život za vjeru. Znači ljudi moraju biti toliko istrajni. To je osobina pobožne osobe, vjernika. Onda ako smo mi dali zakletvu da ćemo dati sve znači prednosti našoj vjeri iznad svega ovo svjetskog, onda moramo da budemo istrajni u tome. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da osoba koja traži Allahov put, dok je predana Allahu Đelešanu, dok se moli Allahu Đelešanu, onda Allah Đelešanu će da zaista uputi takve ljude na Allahov put. Jer Allah Đelešanu je zaista ovo obećao u časnom Kur'anu i Allah uzme njihovu ruku i vodi ih pravim putom. Ali ako je nečije srce utopljeno u tamu i jednostavno ako njihova vjera ima mnogo širka i ako se oni bave nekim inovacijama i ako njihove molitve nisu potpune, onda to nije dobro za njih. I onda mi moramo non stop se preispitivati da li smo mi zaista idemo pravim putem, da li smo zaista oslobođeni širka, da li mi radimo istakvar i tobu, da tražimo blizinu Allahovu. Allah Đelešanu kaže u časnom Kur'anu, prijevod,
Oni koji se trude na našem putu, zaista ćemo ih uputiti. Znači, ljudi koji su istrajni na Allahovom putu, Allah dželle zaista će ih blagosloviti. Obećani Mesija alejhi selam kaže: moje razumijevanje iz časnog Kur'ana jeste da Allahovi atributi milosti, svemilosti, svi Allahovi atributi i trebamo da ih mi koristimo. Na drugom mjestu Allah dželle kaže: čovjek ništa neće imati osim zašto se trudi. Znači Allah dželle je postavio takav taj stepen da bi mi postigli njegovu milost ili blizinu, moramo da budemo istrajni i moramo da mi izvršavamo te dužnosti prema Allahu, njegovim stvorenjima. Praksa znači ashaba je poslanika sallallahu alejhi ve sellem su perfektan, znači odličan primjer za nas. Znači šta su oni radili da bi postigli Allahovu milost? Oni znači su žrtvovali svoje živote kao što se žrtvuju životinje, ali to je bilo znači samo da sve radi Allahove milosti. Znači obećani Mesija alejhi selam kaže: upoznao sam mnoge ljude koji žele samo da se na njih puhne i da sva ta Allahova milost oni kao dobiju. Kako god ovo nije moguće, zaista Allah dželešanuhu je svemogući, svemilosni, sve može, ali Allah dželešanuhu je postavio pravila na koji način mi da dobijemo njegovu blizinu ili da postanemo pravi vjernici. Znači Allah dželešanuhu nam odgovara na naše dove i mi stepenima tim idući i trudeći se vidimo kad Allah kako prima naše dove i kako mi trebamo da nastavimo. I to je primjer također ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako su oni kroz svoj život šta su radili i kako su znači žrtvovali svoje živote i Allah dželešanuhu im je podario džennet za to. Obećani Mesija alejhi selam kaže: oni koji su zaista predani Allahu dželešanuhu i koji se mnogo mole, zaista to njihovo te molbe i to nikada neće otići u propast. Allah dželešanuhu trči prema onima koji idu iskreno, koračaju prema Allahu dželešanuhu. Zaista Allah je toliko milostiv i moramo da idemo onim putem koji nam je Allah dželešanuhu naredio da idemo. A osobe koje jednostavno koje nije briga da koračaju Allahovim putem, onda jednostavno je Allah zanemari te ljude. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: molite se mnogo u svojim namazima, dajte sadaku, radite dobra djela, radite sve, znači od sebe da budete ubrojani u one koje je Allah dželešanuhu rekao, a oni koji se trude na našem putu. Znači isto kada odete kod doktora i radite sve moguće analize, testove, procedure da bi se ozdravili, na isti način tako je da bi svoju vjeru doveli na veliki stepen. Mnogo stvari moramo da poduzmemo i te metode koje nam je Allah dželešanuhu dao da mi možemo da postignemo njegovu milost i blizinu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: mi trebamo jednostavno da se ophodimo prema ovom životu da je nešto važno. Gledajte na ovo svjetski život, na vrlo to je kratak život i moramo da se molimo da zaista
Allah dželešanuhu na kraju nam podari spas i da nas odmakne od grijeha. Obećani Mesih alejhi selam kaže, neki misle da je molitva samo obaviti namaz i onda dići ruke i šta im god na um padne tražiti od Allaha dželešanuhu. Nemojte zaboraviti da to nije to. To je jednostavno površinsko. Te osobe nemaju potpunu vjeru u moć Allaha dželešanuhu. Trebamo znači da ophodimo se prema svojim namazima i prema svojim dovama kao na način pred smrti, kada osoba zaista shvati sve i prođe mu kroz njegove misli sve moguće. Također u svojim namazima moramo da budemo ovoliko predani, da budemo toliko predani svojim dovama. Dok tako se ne budemo znači ponašali i plakali u svojim namazima i budili se kasno u noć i molili dragog Allaha, drugačije naše dove neće biti prihvaćene. Obećani Mesih alejhi selam kaže, prvo jeste da osoba treba da se moli da postane znači čista od grijeha. Jer ako postane osoba čista od grijeha i ako Allah prihvati ovu dovu, onda sve ostalo će da postigne i sve dove da se Allah prihvati od te osobe kada osoba zaista se ostavi grijeha. I dove za koje znači osoba i ne moli, nije svjesna da mu to treba, Allah dželešanuhu uslišava toj osobi. Ali da bi potpuno bili znači od grijeha je veliki napor, veliki put. Obećani Mesija kaže, zaista nije to toliko lako, ali moramo da uz Allahovu pomoć otklonimo te zastore na svom srcu koje nam sprečavaju da radimo dobro i da budemo čisti, potpuni vjernici. Obećani Mesija kaže, kada mi uspostavimo toliku vezu sa Allahom dželešanuhu i kada smo istrajni i pokorni, onda zaista Allah dželešanuhu postane toliko blizak nama da mi ne moramo se ni moliti za neke stvari da Allah dželešanuhu će to da ispuni. Ali ovo je samo otvoreno onima koji dostignu taj stepen Allahove milosti. Za obične ljude je vrlo teško ovo razumjeti. Znači, osoba koja se ne okreće prema dovi i jednostavno nije okrenuta prema tome, onda Allah dželešanuhu se također okreće od takvih osoba. I znači, nije u redu da osoba koja se moli odmah posle nekog vremena postane nezadovoljna kao Allah dželešanuhu mi nije ispunio ovo. To vjerniku ne priliči. Osoba treba da nastavi da se moli i da nastavi na ove. Da Allah dželešanuhu pomogne nam da zaista postignemo veliki stepen blizine sa Allahom dželešanuhu u ovom toku Ramazana. Da razvijemo veliku vjeru u Allaha dželešanuhu, da nam Allah pomogne da budemo na tom stepenu da nam on odgovara na naše dove, da zaista postanemo Allahove sluge i da Allah dželešanuhu jednostavno otvori te puteve sa kojih mi nikada nećemo otići na stramputicu i da uvijek gleda na nas sa ljubavlji i da jednostavno ispunimo bejat svoj koji smo dali imamu Mehdiju i da nikada znači ne odemo na stramputicu.
da uzvišeni Allah nas zaštiti od oponenata, od protivnika, da Allah dželešanuhu nam podari da naš džemat i dalje napreduje, da Allah nam pomogne da zaista u ovom Ramazanu budemo oni koji će biti primaoci Allahove milosti. Halifatul Mesih kaže: molite se za trenutno stanje u svijetu, da Allah zaštiti svijet od propasti i da ljudi shvate ko je zaista njihov stvoritelj i prepoznaju ga. Poslije džume ću da otvorim web stranicu koju je MTA International napravio. Također će biti aplikacija i na telefonu. Ovaj website će imati informacije u vezi iz mojih hudbi, u vezi 313 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također osim što mogu gledati hudbe, tu mogu da čitaju u vezi ovih ashaba i također mogu da zabilježe gdje su stali. Također imaju razne pitanja i odgovori u vezi svih ovih ashaba. Također su mape stavljene. Također možete da imate arapsko izgovaranje nekih teških riječi arapskih, raznih video. Ime ove web stranice je www.313companions.org. To znači 313 poslanikovih ashaba. I kao što sam rekao ranije, da poslije džume ću da otvorim svečano otvaranje te web stranice i da ovo Allah dželešanu podari da ovo bude od koristi ljudima. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.